Svečanim prijemom nove generacije studenata i tribinom o međunarodnoj ekonomskoj situaciji, Poslovni fakultet Valjevo Univerziteta Sigidunum danas je obeležio početak školske godine i ulazak u novu zgradu, prvu u Valjevu koja je pravljena za potrebe fakultetskog obrazovanja. Delim zadovoljstvo i Valjevaca, mojih kolega, što je Valjevo dobilo ovakvu zgradu, što je ovo sada jedan lep prostor gde će se okupljati poslovni svet, gde ćemo dosta toga moći zajedno da uradimo. Ja, kao što sam rekla, očekujem da nećete naša očekivanja izneveriti, da ćemo ovaj prostor učiniti mestom stvaralaštva i rada. Poslovni fakultet u Valjevu je prvi fakultet akreditovan po novom zakonu o visokom obrazovanju Republike Srbije, rekao je ovom prilikom direktor departmana postdiplomskih studija, profesor dr. Slobodan Unković. Vi ako negde nađete na našem sajtu da postoje fakulteti, to je samo zbog organizacionih razloga. Inače, univerzitet na nivou osnovnih studija praktično realizuje kompletno ove programe u okviru departmana osnovnih studija. A u okviru departmana postdiplomske studije deluje 8 studijskih programa. Interesantno je sigurno za ove studente završnih godina. Imamo master studije jednogodišnje za one koji su prethodno završili četvorogodišnje studije. Ili, kako to kaže Bolonja, sakupili 240 kredita. Ili dvogodišnje master studije za one koji su završili trogodišnje akademske studije, odnosno koji nose sa osnovnih studija 180 kredita. Mogu da vam kažem da je danas naša škola master studije, gdje se realizuje također 4 programa. Jedan za poslovnu ekonomiju, drugi za turizam i hotelijerstvo, treći za informatiku i računarstvo i četvrti za inženjerski menadžment. Poslovni fakultet organizuje akademske studije koje, bez obzira da li traju 4 ili 3 godine, omogućuju nastavak obrazovanja na master i doktorskim studijama. Misija ovog fakulteta je obrazovanje stručnih kadrova iz oblasti financija i bankarstva, računovodstva, poslovne informatike, turizma i hotelijerstva, sve u skladu sa savremenim evropskim i svetskim obrazovnim i naučnim dostignućima kao i njihovom primenom u praksi.